Na konferenciji za medije u pres centru fudbalskog kluba Napredak posvećenoj sutrašnjoj utakmici protiv Čukaričkog govorili su šef stručnog štaba Napretka Vladimir Gaćinović i fudbaler Lazar Zlikić. Mislim da smo i 10 dana onako iskoristili dosta onako kvalitetno, da smo otprilike radili na poboljšanju pojedinih segmenata fudbalske igre, da smo odigrali jednu prijateljsku utakmicu posle Surdulice protiv Dubočice. Ono čime sam oduševljen, zaista reakcijom igrača i odnosom i ponašanjem i željom kako oni upijaju sve ono što radimo i kako prenose na teren, i ubeđen sam da ćemo sutra biti u jednom dobrom svijetu, puno boljem ritmu. Mislim, čak i ove dvije utakmice su nam dale izvjestan pomak, ali mislim da će sutra biti još bolje. Tako gledam na stvari pozitivno. Znam da će nam sutra biti izuzetno težak fudbalski ispit. Iz razloga toga, uz dužno poštovanje ekipa s kojima smo igrali u prethodnom periodu, bar dok sam ja ovde, danas sutra dolazi jedna vrlo, vrlo ozbiljna ekipa, ekipa koja igra evropsko takmičenje, ekipa koja je non stop svake godine među 3-4 ekipe u Srbiji, ekipa koja ima roster da sastavi 3 tima, da je potpuno nebitno ko igra i šta igra, oni imaju na svakom mjestu po 3 igrača, super kvalitetna, tako da znamo šta nas čeka, ali jedan dobar test, dobar ispit, da vidimo gdje smo, na kom smo nivou, na kom smo nivou kvaliteta, a ja mislim da ova ekipa iz dana u dan raste, iz dana u dan prihvata zahtjeve, iz dana u dan živi za fudbal i ubjeđen sam da će to tako sutra i biti. Možda sam malo preveliki optimista pred ovu utakmicu, ali ja to stvarno jesam i pričam onako kako osjećam. Tako da očekujem sutra jednu dobru predstavu sa naše strane, da budemo u jednom dobrom ritmu. Što se tiče sutrašnje utakmice, svesni smo svi ko nam dolazi, da dolazi jedna ozbiljna ekipa koja je iz sezone u sezonu u vrhu našeg fudbala i sigurno da će biti jedna jako teška i zahtevna utakmica za nas, ali sa druge strane mislim da je krajnje vreme da krenemo da osvajamo bodove kod kuće. Mislim da je upravo to ono što nam fali, jer puno bodova smo prosuli kod kuće do sada i mislim da je sutra jedna lepa prilika da pokušamo konačno da obradujemo i domaće navijače i ljude iz Kruševca, da jednom pobedom pošaljemo poruku pred ovaj finiš prvenstva, jer ima još dosta da se igra, iako je ostalo još mjesec dana, ima još 8 utakmica, pošaljemo jednu lepu poruku i da jednom pobedom pozovemo navijače da nas podrže do kraja prvenstva, do kraja polusezone. Utakmica će se igrati sutra sa početkom od 16 časova na stadionu Mladost.